Svjetski poznata pevačica Liza Minnelli, dobitnica je nagrade Oscar i Tony, potiče iz poznate muzičke porodice, a već godinama fanovi širom sveta zabrinuti su za njeno zdravlje, jer ona ne želi da otkrije od čega zapravo boluje. Ove informacije dospjele su u javnost kada je iste godine otkazala sve koncerte usred turneje. Pretpostavlja se zbog encefalitisa, zapaljenja mozga, sumnjalo se da je ostalo 3 mjeseca života. Tada su je lekari strogo naredili da prekine sa nastupima i putovanjima, bar na izvjesno vreme. Međutim, to vreme nikad nije prošlo. Pevačica ne nastupa kao ranije, a u posljednje vreme uopšte i ne izlazi iz kuće. Njeni bliski prijatelji ne znaju šta se tačno dešava. Kažu samo da izgleda užasno i da su sigurni da joj nije preostalo više od nekoliko mjeseci života.